Milan Milićević izabran je za predsjednika Srpske demokratske stranke, a od sutra počinje konstituisanje glavnog odbora. U narednim danima počinju i pregovori unutar opozicionog bloka pred lokalne izbore koji će biti održani sljedeće godine. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik čestitao je Milićeviću, izrazivši nadu da će u njemu imati partnera u odbrani vitalnih nacionalnih interesa Republike Srpske. Milićeviću želim da SDS vrati kući jer Republika Srpska treba jake partije i jasne programe njenog očuvanja, a to nije posao samo vlasti, to je posao svih, naglasio je Dodik. Dojučerašnji VD predsjednika SDS-a Milan Milićević izvanično je izabran za predsjednika stranke. Tokom unutarstranačkih izbora bio je i jedini kandidat za mjesto prvog čovjeka SDS-a. Nakon što u najskorijem roku bude konstituisan i glavni odbor, bit će mnogo lakše raditi, kaže Milićević. Nećemo se baviti pukom kritikom ove ili one vlasti, dakle niti vlasti u Republici Srpskoj, niti vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, već ćemo aktivno nuditi rješenja. SDS će biti okosnica okupljanja opozicionih stranaka uoči predstojećih lokalnih izbora, rekao je Milićević. Pregovori unutar opozicije počinju narednih dana, a pozvani će biti svi, među kojima i Jelena Trivić, koju su pojedini članovi SDS-a, pa i sam Milićević zamjerili što novu stranku gradi uzimajući kadar iz opozicionih stranaka s kojima je blisko sarađivala. Ne postoje sujete po tom pitanju, bar s moje strane. Ukoliko postoje na nekim drugim stranama, pokušat ćemo ih prevazići. Na pitanje novinara zašto na izbornoj skupštini nije bilo Milana Radovića, dojučerašnjih potpredsjednika stranke, Milićević je istakao da na to pitanje nema odgovor jer se sa Radovićem nije čuo prije izborne skupštine.